U 61. godini života u istočnom Sarajevu preminuo je pevač i muzičar Zoran Kulina Zoka. Njegovi brojni prijatelji i kolege muzičari opraštaju se od Kuline na društvenim mrežama. Kulina je najveću popularnost stekao 90. godina prošlog veka kada je snimio nekoliko albuma posvećenih čuvenoj Gari. Sahrana Zoke Kuline biće održana u četvrtak 21. oktobra na groblju u Tvrdimićima u 13 časova. Prenosi Moja Srpska.info.